prvoj Crnogorskoj ligi odigrano 5 utakmica 5. kola. Vodeći timovi Čelik i Mogren zabilježili pobjede. Zeta je u Goleadi u Golubovcima savladala Mornar. Grbalj poslije preokreta savladao Dečiće, dok je Petrovac uzeo sva 3 boda u Pljevljima protiv Rudara. Postignuto ukupno odličnih 20 golova. Evo kompletnih rezultata. Čelik Mladost 3-1, Lovćen Mogren 1-3, Grbalj Dečić 3-1, Rudar Petrovac 0-1, Zeta Mornar 5-2. Posljednja utakmica kola, ujedno i najstariji crnogorski derbi, budućnost Sutjeska, igra se sjutra u 17:00 uz prenos na Drugom programu. Čelik i Mogren vode na tabeli sa 13 bodova. Treće plasirani Grbalj ima 10, Zeta je osvojila 9, a Sutjeska 7 uz utakmicu manje. Na 6. mjestu je Petrovac sa 6 bodova, slijede budućnost, Lovćen, Mladost i Mornar sa 4 boda, s tim da Podgoričani također budućnost, dakle, ima utakmicu manje. Pretposljednji Dečić ima 3, a Rudar samo 2 boda. Da pogledamo sada izvještaje sa svih današnjih utakmica. Najbolju partiju ove sezone Čelik je krunisao efektnom pobjedom protiv Mladosti i ostaje na čelu prvoligaškog karavana. Odlična utakmica u Nikšiću. Preokret, 4 gola, mnogo šansi i lijepih akcija. I šteta što ovaj duel pratilo svega 300 gledalaca. Očigledno se Čelik brzo oporavio od šokantnog remija u Tuzima i danas siguran protiv Mladosti, koji je danas falio Petrović, Savićević i Peličić. Prva šansa već u 5. minutu kada je Zorić šutirao preko gola. Gosti su uzvratili u 18. preko Mugoša. U 21. minutu vojstvo gostiju. Mugoša je iskoristio odličan centrašut Balše Božović. U 24. minutu domaći su tražili penal nakon starta Novovića na Đalce. U 28. minutu Ivanović je šutirao pored gola. Sjajan finiš Metalurga. U 36. minutu Prtenjak je imao 100% šansu. A u 42. opet je Ivanović bio u prilici. Nakon kornera, Jovović je pogodio mrežu i poravnao. Brzo je i Mladost uzvratila. Šut Novovića za kraj veoma zanimljivog prvog poluvremena. U nastavku Čelik daleko bolji. U 60. minutu Živković je nepropisno zaustavio Ivanovića, a arbitar Šćepanović pokazao na bijelu tačku. Zorić je bio siguran i postigao 4. gol ove sezone. Samo 6 minuta kasnije, igrač više za domaće. Drugi žuti karton zaradio je Mitrović. Možda i najbolju partiju u dresu Čelika Ivanović nije krunisao golom, a imao je puno šansi. U 68. minutu, a potom i u 69. Čelik je osigurao 4. trijumf ove sezone u 73. minutu. Najljepšu akciju na utakmici završio je Jović. Isti igrač isključen je nakon što je dobio drugi žuti karton. Sigurno sad poslije ovih 90 minuta svi bi rekli da možda nam sad ova pauza neće doći dobro. Ja vam kažem iskreno da nam mnogo treba. Ja sam i prije prvog kola potencirao da poslije pauze će biti pravi Čelik. Možda je došao malo ranije. Iako smo danas gubili 1-0, znajući kako smo primili 2 gola u Tuzima, ekipa je pokazala karakter i sasvim zasluženo došla do nova 3 boda i imamo sad jednu mirnoću gdje ćemo je iskoristiti sa radom, odnosno više osvježenjem, možda s nekim igračima malo jače koji su bili kasno priključeni, i smatram da ide onako kako smo se svi nadali. Mislim da smo donekle pokušali da pariramo u ovako nekom kombinovanom sastavu ekipi Čelika, međutim nijesmo u tome uspjeli. Vidjeli ste od prvog minuta Čelik imao inicijativu, imao je loptu više u nogama, imao je više šansi, iskoristili smo mi taj jedan prekid, postigli smo gol, mada smo i prije toga imali jedan zicer kad je Mugoša mogao malo bolje da reaguje, ali šta je tu je, u svakom slučaju je kad ono što ja uvijek govorim, rezultat bitan, i kad izgubite onda čestitate protivniku na zasluženoj pobjedi. Ali danas je stvarno bilo tako, Čelik je bio puno bolji. Rekao sam, imao je mnogo više šansi, mogli smo mi da primimo mnogo više golova nego što smo primili, jer te šanse koje je imao bile su izrazite šanse,
ali sve se to ipak nekako desilo posle vojstva od 1-0 za nas i dobre šanse Moguša. U sledećem kolu duel dvije najbolje ekipe do sadašnjem toku šampionata. Na Lugovima Mogran Čelik. Mogren zadovoljan odlazi na dvonedjeljnu pauzu na diobi prvog mjesta sa Čelikom. Lovćen nije uspio da se nadoveže na prvi trijumf ove sezone u sridu protiv Mladosti i da danas osvoji makar bod, što nakon igre u drugom poluvremenu i ne bi bilo nezasluženo. Budvani su, međutim, već u prvom minutu pokazali da na Cetinju neće gubiti vrijeme. Goran Vujović se lijepo izvukao na stranu i centrirao, ali je Nikola Vujović bio malo neprecizan. U četvrtom, Luka Pejović je iz slobodnog udarca izvukao od Dragojevića paradu. A u 16. već je bilo 0-1. Burzanović je odličnom loptom lansirao Nikolu Vujovića, koji ovoga puta pogađa od stative. Imao je i Lovćen svoje šanse u prvom dilu, poput šuta glavom Stojanovića u 23. minutu. Najbolju u 32. poslije nisko izvedenog kornera, lopta je prošla do druge stative, ali štoper Tatar nije najbolje reagovao. Kaznio je to Mogren 4 minuta kasnije, poslije šuta Gorana Vujovića, odbijenu loptu je Đurišić smjestio u mrežu za rezultat koji je ostao do poluvremena. Nastavak je donio drugačiju sliku nakon što je Lovćen rano postigao gol. U 49. minutu Merdović je nabacio, a Stojanović ovoga puta pogodio glavom. Ređali su se potom napadi domaćih, ali bez konkretnog učinka. U 51. minutu Balša Radović probao iz prve. U 55. Brnović je šutirao preko gola. A u 68. šut Merdovića Todorović je skrenuo u korner. Kazna je stigla u samoj završnici. Poslije kontre Burzanovića i greške Halilovića, rezervista Marko Đurović je lijepim lobom u 90. minutu konačno riješio pitanje pobjednika. Igrali smo jednu izvanrednu utakmicu prvo poluvremenu i treba uzeti obzir da smo igrali protiv dobrog protivnika. Voditi 2-0 u poluvremenu i imati toliko dobrih, ajde ne kažem, šansi, jer u ovom momentu sad to ne mogu sve da sprati. Ali pozicija sigurno mnogo, bez nekih opasnosti protivnika. U drugom poluvremenu standard, malo se povučemo, zadnji red mi dođe na 16-terac, zadovolja se, misle da će tako najbolje izaći. I onda se muče, malo muče, primimo i gol, isto dosta naivno. Protivnik ima tada igru, ali znate, kad imate jednu ekipu koja je ovako konceptirana kao ova naša, ta njihova inicijativa ništa ne znači. Tu nema nekih 100% šansi da stvaraju i tako, ali prijete. Na kraju smo mi iz jedne kontre dali i taj treći gol, takvica je dobra. Sve je bilo na visokom nivou. Ja sam potpuno zadovoljan. Idemo na pauzu ovako zadovoljni. To je najbolje, jer onda kad počnemo, utorak, dva dana je pauze, kad počnemo sa radom, onda će entuzijazam i elan biti još veći. Mislim da smo tokom čitave utakmice imali veći posjed lopte, da smo bili, ajde da kažem, sigurniji u pojedinim fazama igre, da smo imali daleko više šansi, da oni sve što su napravili, da smo praktički mi to poklonili. Tri put smo imali loptu, tri put smo pogriješili, oni su iz te tri naše greške dali tri gola, tako da posjed ušta nervoza, sve ono što smo napravili, ako smo imali izglednih 3-4 šanse, iz tih šansi nismo imali mjenoće, nismo imali koncentraciju. Možda na kraju nismo imali sreće da eventualno postignemo gol. Mislim da smo gol za eventualno iznačenje postigli na vrijeme, međutim, poslije smo toliko šansi promašili da je na kraju došao i taj zadnji kiks i da smo, ajde da kažem, zasluženi izgubili. Mada, po meni, danas je sudija gurao, jer svaka odluka koja je bila naša ili njihova, svaka je bila njihova, tako da što se tiče toga sam totalno nezadovoljan i stvarno moram da reagujem po prvi put, da to javno izjavljujem i stojim za toga. Pobjeda Grblja protiv Dečića 3-1 uz preokret, jer su Tuzani vodili nakon prvog poluvremena, i dobar fudbal na lijepo pripremljenom terenu u Radanovićima. Prvu šansu imali su gosti. Lijevi bek Ljuljđuraj pogodio je spoljni dio mreže u 4. minutu. 10 minuta kasnije, na drugoj strani igrališta, u prilici je bio Pepić poslije dobrog centaršuta Bogdanovića.
Uslijedio je period bolje igre Grbljana, koji su lako dolazili do protivničkog 16-terca, ali nijesu bili konkretni u završnicama akcija. Pokušavali su i sa distance. Vukčević i Slobodnjaka, pa Delić, a nakon lijepih driblinga izblokiran je Martinović. I onda hladan tuš, polu kontra Dečića, dupli pas Vujačića i Rijada Pepića, koji je pobjegao čuvaru i rutinski pogodio mrežu. 0-1. Domaći su krenuli sa centra. Petar Vukčević je nekako na silu prošao kroz odbranu bijeloplavih i potom upostio Jankovića, ali mladi reprezentativac nije uspio da pogodi okvir gola. Odmah nakon odmora Ajković je propustio šansu da udvostruči vođstvo. Dobro je intervenisao Radulović. Uzvratili su domaći odmah. Prvo Pepić kasnije ne koristi pas raspoloženog Delića, koji u nastavku akcije iz dobre pozicije nije uspio da savlada Gačevića. Iskupio se brzo sa dva pogotka iz prekida. U 51. minutu Padović je srušio Martinović. Sudija Bošković pokazao na bilu tačku, a bivši reprezentativac bio je precizan 17 metara. 1-1. U 60. minutu Delić je majstorski izveo slobodan udarac u golmanov ugao za preokret i vođstvo 2-1. 7 minuta kasnije već je bilo 3-1. Neprelazni kapiten Grblja Radosinović započeo je napad koji je evrogolom završio Petar Vukčević, momak čije je fudbalsko znanje daleko iznad nivoa naše lige. U finišu susreta, gosti bezopasni, a iza branice Aleksandra Nedovića mogli su i do ubjedljivijeg trijumfa da su rezervista Agović i centarfor Pepić bili precizniji. Prvo poreme smo igrali onako kako smo se dogovorili. Znali smo da će biti prostora da se igra i to je obistinilo se, pobjedili smo 1-0. I start, početak drugog poluvremena opet je pripao nama, imali smo na dvije situacije gdje smo mogli da ugrozimo i da damo drugi gol, ali mislim da je ključni moment kod penala koje je sudio gospodin sudija, ja ne znam kako, Bošković, mislim da se Bošković zove, da je prije toga bila situacija u našoj liniji gdje smo mi bili na klupi, situacija da povedemo 0-2, pomoćni sudija diže ofsajd, to je baš jedna situacija koja je neshvatljiva. Ja mogu da shvatim da neko pogriješi, ali lično mislim da ovo nije, da nije ovo greška, nego ovo je namjera. Tolika greška biti, toliko 2 ili 3 metra da je bila razlika, on dići, to je stvarno nevjerovatno. Poslije ste vidjeli sami, Mogren je dominirao i dao je gol iz prekida, dao je drugi gol iz prekida. Treći gol opet promjena, jedan udarac Vukčević je promjena od igrača i dali su treći gol i mislim da su oni u drugom poluvremenu zaslužili pobjedu. Moram biti zadovoljan, znači danas smo ovdje valorizovali pobjedu iz Nikšića i napravili taj dobar break pred pauzu i dobili prostor da ekipu dignemo fizički na još nekompletnu, jer sigurno da nije fizički spremna, ne bi mogla da preokrene 0-1 do 3-1, nego par pojedinaca koji su kasnili, ali vidjeli ste sami da smo u utakmicu prenomili jednom mirnoćom, strpljivom igrom, jer smo znali da Dečić nije u fizičkom stanju da isprati naš ritam, a pritom kad imate ovakvu hemiju ekipi i individualni kvalitet, mislim da će Grbalj ove sezone na osnovu tih parametara igrati stvarno jednu zapaženu ulogu u ovom prvenstvu. Zeta izašla na Megdan Mornaru nakon nevjerovatne utakmice u Budvi u želji da ostvari ponovo 3 boda kući. Sastav gotovo idealan za ovu sezonu. Napad su predvodili Blajsaljević i Petar Orlandić. U odbrani određene promjene Luka Klikovec na poziciji lijevog beka, tako da je Čolović, inače prošlim duelima lijevi bek, igrao štopera sa Radulovićem. Također dva Bosanca, Mojović i Dujković na sredini terena. Kod Mornara Luka Rotković, kapiten, predvodio je napad, ali uz njega agilni Živković, Mijušković, jedan dobar vezni red, iskusna ekipa Mornara, po imenima sigurno ne outsider odnosu na ovu Zetu. U svakom slučaju Mornar ohrabren što je na prošlom gostovanju sa Vladu i Budućnost krenuo je dobro, lopta Mijuškovića i priliku imao lijevi bek Radovanović. Mijušković je bio agilan, ali i napadač Rotković koji ovdje probao svoj snažan šut. A onda Zeta iz prvog pokušaja dolazi i do gola. Nakon akcije sa lijeve strane, odličan prijem Orlandića i onda snalaženje u 16-tercu manirom evropskog napadača. Lijevom lopta u suprotni ugao. Dakle, 1-0 za Zetu. Potom su svi mislili da će sudija Marković da mu da žuti karton, on je samo htio da upiše njegovo ime. Došlo je do nepotrebnih psovki. Potom je Rotković imao veliku šansu svojom ljevicom, a onda su se ređale prilike. Vidimo ponovo i beka Radovanovića. Nekoliko puta Zeta je spašavala praktično sa linije.
A nakon ovog kornera bila je tu nova opasnost po gol Zete i Nikola Radulović je pokušao, ali sada je viđeno još jedno spašavanje sa gol linije. Pa onda novi centaršut Radovanovića i novi pokušaj Makazica Rotkovića. Zatim akcija sa desne strane, tu je bio Kajević, pa onda iz okreta Mijušković, jedan od najzapaženijih, nema gola. Demir Kajević je pokušao jedan drop udarac atraktivno, ali preko. A Zeta ponovo, čim je pošla naprijed, gol. Nakon kornera stiže novi gol Miloša Radulovića, stopera, koji je bio strelac u pobjedi protiv Mladosti prošle subote. Velika podrška sa tribina, publike koja je shvatila teškoće financijske, ali svakako i srčanost ovogodišnje Zete. A onda novi centaršut sa lijeve strane Radovanovića i ponovo Makazice Rotkovića, koji je ovdje možda mogao bolje glavom. Zatim Jušković kao šilo prolazi, ali slabija desna noga i opet nema problema za Sašu Ivanovića. I nevjerovatnih 3-0 na poluvremenu, upravo Orlandić rutinski lobuje i daje gol preko Lakićevića. 3-0 za Zetu, iako je Mornar taj koji ima ogroman posjed lopte i brojne šanse. Za malo čak i 4-0 početkom nastavka i to je bila prilika Miljana Vlajisavljevića, kojeg ne ide baš gol u posljednjim mečevima. A zatim Mornar nakon jednog manevra Nikola Radulović do iskusnog Hrvata Živkovića, nekad igrača Petrovca. Penal, reklo bi se, čist, iako su dva igrača bila na njemu, a Rotković pod pritiskom jer publika mu Zeti nije zaboravila provokacije i crveni karton iz prošlog proljeća, ipak rutinski 3-1. Pokušao je ponovo Vlajisavljević udarcem, ali nove nevolje dolaze za Zetu. Upravo Miloš Radulović žalio se da ni trava nije dobro pošišana, njegova greška, Rotković izvanredan, sve uradio perfektno, zaobišao i igrača i golmana i onda desnom daje svoj drugi gol. Zaista ponovo ulazi u golgeterski ritam, igrao je danas veoma dobro. A onda Orlandić, zaista lucidno, povratna lopta za Došljaka koji pogađa. Novi gol Borisa Došljaka, jednog od najagilnijih i najstandardnijih igrača Zete u posljednjim sezonama. 4-2 i postaje čak 5-2 nakon jednog centar šuta, gotovo nevjerovatan autogol Živkovića za visokih 5-2. Tu je ugašen svaki pokušaj Mornara da se vrati, iako su ušli odlični Tomić koji učestvuje u evropskim uspjesima Mladosti, a također i Divanović koji je ovdje pokušao svojom ljevicom. Vidjeli ste i velike aplauze kada je izašao Orlandić od prve šampionske sezone, ne pamti se da je jedan igrač na taj način ispraćen sa terena na Trešnici. Velikih 5-2, Zeta 9 bodova. Pa kad se izgubi sa 5-2, mene ne ostaje ništa drugo nego da čestitam protivniku. Ali mislim, ko je gledao utakmicu, vidio je da rezultat ne oslikava realno stanje na terenu. To se pogotovo odnosi na prvo poluvrijeme koje je Zeta riješilo svoju korist sa 3-0. U tom poluvremenu smo imali veliki posjed lopte. Ni ja sam sad ne znam koliko šanse dok ne pogledam snimak od kojih su 3-4 bile više nego 100%. Oni su svaku svoju akciju i polu šansu promislili sa golom, dali 3 gola, opet ni na poluvremenu se nismo predavali, napravili smo dogovor da probamo da stignemo Zetu, vratili smo se u utakmicu golovima Rotkovića, smanjili na 3-2, ali više nismo mogli od toga, odmah posle toga je Zeta postigla još jedan pa drugi gol. I na kraju, kao što sam rekao, moram da čestitam protivniku posle rezultata 5-2. Pa dobro, kad se postigne 5-2, mislim da je zaslužena pobjeda. Mislim da smo prvo poluvremenu taktički izvanredno odigrali, stizali golove na vrijeme, puštili Mornara da ima posjed lopte. Međutim, u tom posjedu Mornara imao neke prilike, nije uspio da postigne gol. Drugo poluvremenu su oni krenuli na sve ili ništa, stigli do 3-2, ali nisu imali snage da u treći gol, mi smo kazni sa četvrtim, petim golom. U odnosu na Budvu, potpuno drugačiji meč. Pa dobro, mi smo tamo igrali dopadljivo, Dorong je fino, a Mugren dao golove i na kraju smo ostali kratki. Danas je to bilo prava takmičarska utakmica gdje smo na vrijeme postizali golove, kažem, i pustili sredinu terena svjesno Mornaru da bi zašao što su oni uradili, jer to nosi i rizik koji se kad protivnik ima posjed lopte, on može uvijek da ti da gol i da zaprijeti. To si je obistinilo da nastane na našu sreću. Na vrijeme smo dali četvrti i peti i rešili to. Oko 800 gledalaca na stadionu pod Golubinjom nije moglo da uživa u najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu. Iako se očekivao tvrd meč između Rudara i Petrovca, malo ko je mogao pretpostaviti da će to biti jako slaba utakmica sa malo šansi i golova, a sa puno grešaka na obje strane. Čak 15 minuta se igralo između 16-teraca i tek je onda oslijedio prvi šut na utakmici. Nakon solo akcije šutirao je Miro Jovanović, ali je golman Petrovca bio uspješniji.
Nakon toga ponovo se gledao dosadan, bezidejan fudbal, a onda u 40. minutu Petrovac dolazi do ispostavilo se odlučujućeg gola. Nakon gužve ispred 16-terca Rudara odlično su se snašli Vujović i Golubović koji su odigrali dupli pas, a egzekutor Golubović se odlično snašao u situaciji 1-1 sa golmanom Rudara Milošem Radanovićem. U drugom poluvremenu Rudar jeste više želio do gola, ali nije stvorio ni jednu ozbiljniju situaciju. Petrovac se nije mnogo mučio u napadu u drugom poluvremenu, ali su gosti preko rezerviste Dragićevića u 65. minutu mogli do gola, međutim njegov šut završio je iznad prečke. U samom finišu utakmice Japanac u redovima Rudara, Kato Kohej, dobro je izveo slobodan udarac, ali je njegov šut završio za malo pored gola. Petrovčani su prezadovoljni rezultatom koji su stvarili u Pljevljima, što nam je potvrdio i trener Rudolf Maričić. Jedna veoma bitna utakmica i za jednu i za drugu ekipu, posebno rekao bih za domaćine, koji je bio pod imperativom. Mi smo sve to znali, međutim i nama su bili bodovi neophodni. Treba zaista biti realan pa reći da je Rudar u ovom prvenstvu ušao bez bukvalno cijelog tima, da je ovo jedan mlad tim koji ima jednu drugu dimenziju možda u tom trkačkom dijelu i u što se tiče borbenosti. Međutim, realno, to je moje mišljenje, da nemaju kvalitet i da zaista će mom kolegi Marići biti veoma teško do kraja. Agonija trenutno najtrofejnijeg fudbalskog kluba u Crnoj Gori se nastavlja. Ni nakon pet utakmica Rudar ne zna za pobjedu, a pred trenerom Mirko Marićem je dosta posla u predstojećoj 15-dnevnoj pauzi. Što ste vidjeli iz prve i jedine šanse, situacija, tako kažem, Petrovac nas je kaznio i do kraja iskusna ekipa Petrovca je znala da sačuva to vodstvo. Ne tražim nikakav alibi, ali teško je igrati bez par igrača, pogotovo Vlahovića koji je, sami znamo, naš igrač, pokretačka snaga i danas je bilo baš teško. Nije nas bilo ni u sredini, nije nas bilo ni u završnici. Ništa, ostaje nam ovih 15 dana da probamo da ovi povrijeđeni igrači saniraju te povrede. Znamo da danas nije mogao ni Neđo, ni Nestorović već duži period je povrijeđen. Šta je tu je? U teškoj smo situaciji, probat ćemo da podignemo ekipu. Nakon pet utakmica nove fudbalske sezone, Rudar je zabilježio 3 poraza i 2 remija i trenutno je posljednji na tabeli sa samo 2 osvojena boda. Evo malo i statistike. Poslije 5 odigranih kola, najbolji strilac lige je Petar Orlandić. Napadač Zete postigao je 5 golova. 4 puta mreže je tresao Zorić iz Čelika, dok su po 3 gola postigli Isidorović iz Sutjeske, Nikola Vujović Mogrena i Delić Krblja. Zbog obaveza reprezentacije u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo protiv Poljske u Varšavi 6. septembra, naredno 6. kolo igra se 14. septembra, a parovi su Sutjeska Rudar, Grbaj Budućnost, Mogren Čelik, Dečić Mladost, Mornar Lovćen i Petrovac Zeta. U drugoj ligi s jutra se igraju utakmice 3. kola, Kom Jedinstvo, Ibar Bratstvo, Berane Bokelj, Zabilo Arsenal, Cetinje Zora i Igalo Jezero. Sve utakmice počet će u 17.